Predsjednik stranke Demokratske akcije Sandžaka Sulejman Ugljanin poručuje da su interesi svih Bošnjaka jedinstveni i obavezuju na jedinstvo, a interesi političkih stranaka su partijski i oni postiču na podjele. On je povodom pete godišnjice od pogibije predsjednika opštine Tutin i jednog od osnivača stranke Demokratske akcije Sandžaka Šemsudina Kučevića rekao da je on bio simbol tog pokreta i da će rekonstruisani put Novi Pazar Tutin vječno nositi ime Šemsudinov put. Na današnji dan prije 5 godina SDA Sandžaka je izgubila simbol našeg pokreta rahmetli Šemsudina Kučevića. Šemsudin Kučević je oličenje sandžačkog duha koji je svojom voljom, snagom i energijom bio pokretač ekonomskog razvoja Sandžaka i bošnjačkog jedinstva. Svjedoci smo da njegova vizija ekonomskog razvoja i njegov neumoren rad na projektima označava za Sandžak i sve njegove građane i danas daju dobre pozitivne rezultate. Ugljanin je u obraćanju medijima izrazio zadovoljstvo zbog, kako je istakao, što Bošnjaci pokazuju veliko interesovanje za učešće na popisu stanovništva i da se popis dobro sprovodi, da ne postoji razlog da bilo koji član zbog svog odsustva ne bude popisan. Govoreći o predstojećim izborima za Bošnjačko nacionalno vijeće, predsjednik SDA Sandžaka pozvao je sve učesnike na fer, demokratsku i pozitivnu kampanju. Interesi Bošnjaka su jedinstveni i oni obavezuju na jedinstvo, a ne na podjele. Bošnjačko nacionalno vijeće održava jedinstvo bošnjačkog naroda i zato je neophodno stvoriti pozitivnu političku klimu kako bi svi učesnici izbora u skladu sa izbornim rezultatima uzeli učešće u daljem radu Bošnjačkog nacionalnog vijeća. SDA Sandžaka podržava, glasno i jasno podržava listu Bošnjačko jedinstvo, jer ona predstavlja kontinuitet političke ideje na koje Bošnjačko nacionalno vijeće je osnovano 1991. godine, kada su Bošnjaci preko noći ostali bez svoje države u kojoj su bili narod i bili ostavljeni na milost i nemilost tim velikodržavnim idejama, posebno veliko srpskoj toj profašističkoj ideji. Na pitanje kako ocjenjuje dosadašnju kampanju za izbore za Bošnjačko nacionalno vijeće, je kazao da najava o povećanju broja Bošnjaka u vladi Srbije iz redova Sandžačke demokratske partije i Stranke pravde i pomirenja potvrđuje želju da Srpska napredna stranka preuzme Bošnjačko nacionalno vijeće pod svoju kontrolu. Bošnjaci su narod. Bošnjaci su opekli u Sjevernu, Kukuljevićima, Štrpcima, Bosni, Srebrnici i mislim da Bošnjaci konačno shvate da Bošnjačko nacionalno vijeće pripada onima koji su najbolji. Onima koji predstavljaju jednostavno kontinuitet političke ideje zbog koje je i osnovano Bošnjačko nacionalno vijeće da obezbedi Bošnjacima ravnopravan tretman u sredinama gdje žive. Ključ i cilj programa Bošnjačke liste, prema riječima Ugljanina, bit će bošnjačko jedinstvo. Bošnjaci kao narod imaju zajedničke interese. Svim Bošnjacima su isti nacionalni interesi. A političke stranke imaju i ti zajednički interesi postiču na jedinstvo, obavezuju na jedinstvo. A političke stranke imaju podijele čisto partijske interese i po automatizmu postiču na podjele. Zato ove političke stranke koje su kandidovale kao političke stranke, one su unaprijed osudile sami sebe da ljudi shvate da uči za koga rade. Da oni ne rade za Bošnjake, nego rade za sebe. To je njihovo pravo. Njihovo je pravo. Ali Bošnjaci treba da otvore oči. Hoće li Bošnjačko nacionalno vijeće, koje će služiti bošnjačkom narodu i koje će ovoj državi pomoći da Bošnjaci vrate povjerenje u državne organe, da pomogne Bošnjacima da zavole ovu zemlju, da je osjećaju svojom, ili će da izaberu, odnosno to se ne može desiti, da falsifikuju neke izbore i da stave vijeće pod kontrolu vladajuće SNS i ponovo prodube jednostavno svoju agoniju. Ocijenio je i da su rezultati izbora u Bosni i Hercegovini značajni i za SDA Sandžaka, jer, kako je podvukao,
Opstanak jedinstvene, suverene i cjelovite Bosne i Hercegovine je od vitalnog značaja za opstanak bošnjačkog naroda u Sandžaku i svuda u svijetu gdje Bošnjaci žive.